Održane su konsultacije predstavnika kantona, grada i općina na kojima je usaglašeno da je do ljeta neophodno usvojiti izmjene Ustava kantona Sarajevo, a do kraja godine zakon o lokalnoj samoupravi i zakon o pripadnosti javnih prihoda. Za novo jutro ovim temama govori Mario Nenadić, ministar pravde i uprave kantona Sarajevo. Dobro vam jutro, ministra, i dobrodošli. Dobro. dobro jutro vama u studiju i gledalcima televizije. Evo recite nam na samom početku šta to podrazumijevaju ove promjene. Pa vidite, uh, Prije godinu i po dana, kad sam došao u, u vladu kantona, gledao sam koji bi to bili prioriteti i što bi trebalo urati da bi se ustavnopravna slika dovela u bolje stanje. Moj resor je dosta širok, iako sam dobivao poruke da je ministarstvo razvlašćeno, da nema tu puno posla. Ono što sam kao prioritet shvatio jeste e, nagomilani e, problemi vezano za ustavno-pravnu sliku i neustavnost određenih propisa u kantonu Sarajevo. E, suština ovog problema jeste da u kantonu Sarajevo imamo situaciju da je e, godinama, već 7 ili 8 godina imamo e, Od 2009. i 2010. godine imamo presude Ustavnog suda Federacije Bosne i Hercegovine prema kome je kanton uzurpirao određena prava kantona grada i općina vezano za lokalnu samoupravu. U tom pravcu ja sam pokrenuo jednu stvarno veliku ustavno-pravnu reformu, a to je usklađivanje ovih prije svega ustava kantona Sarajevo sa međunarodnom poveljom u lokalnoj samoupravi, sa ustavom Federacije Bosne i Hercegovine, sa zakonom o principima lokalne samouprave u Federaciji Bosne i Hercegovine i s tim u vezi donošenje čitavog seta odgovarajućih propisa. Mi plan juče smo prekučer imali konsultacije sa sa gradskim vlastima, općinskim načelnicima i predsjedavajućim vijeća. Bili su prisutni skoro svi članovi vlade. Zbog važnosti ovog pitanja pristovala je delegacija Evropske unije, OSC, Organizacija za evropsku sigurnost i suradnju i također ured visokog predstavnika. Naš plan je, evo kako ste u najavi rekli, negdje do, do ljeta pristupiti izmjenama Ustava kantona Sarajevo i tu otprilike imamo um, par par jako važnijih amandmana, sve u svemu nisto male izmjene, ali su amandmani koji, koji vode sređivanju stanja. Te ustavne reforme, ja još uvijek radim konsultacije, te ustavne reforme mogu ići u dva pravca. Sa jedne strane možemo raditi uskladživanje nadležnosti, znači doradu pojašnjenje nadležnosti kantona, grada i općina i reorganizaciju samog grada. I s druge strane, možemo ići također na usklađivanje nadležnosti, ali bez ove veće reorganizacije. Reorganizacija rad naših gledalca, da pojasni, reorganizacija grada ili kantona u, u svojoj suštini znači mi znamo da se grad Sarajevo trenutno sastoji od četiri općine, Stari grad, centar, Novi grad, Novo Sarajevo. Međutim, na području kantona imamo devet uh, općina. Sada se postavlja pitanje da, će, da li ćemo raditi reorganizaciju grada na način da ćemo dakle, samo pojasniti nadležnosti i zadržati postojeće stanje ili isto tako pojasniti nadležnosti i u grad uvesti još određeni broj općina. Bila je ideja, naravno, da posebno ove gradske općine koje stvarno jesu dio gradske jedinstvene infrastrukturalne i svake druge cijeline, dakle i Liđa i Vogošća, da se uključuje u sastav grada. Kao 1991. godine. Da, da. Ovaj, postoje neki i, i otpori tom rješenju. Postoje opet ideje da se ide na grad sa šest, sedam, devet, svi devet općina postoje rješenje da i neke koje su u gradu izađu iz grada. Tako da imali smo od devet načelnika sedam prisutni. Moram reći da je najmanje šest ideja plasirano na, na, na samom sastanku. Sve u svemu ovaj posao dobro ide. Imamo veliku zainteresiranost i, i domaćih struktura i međunarodne organizacije. Jer svi su svjesni da dalje ovako ne može. Mi smo nedavno imali određene propse na skupšni kantona koji su jedva dobili e, ruke i, i glasove zastupnika jer je cijela, cijela Procedura bila je na, na ivici ustavnosti i zakontosti. Imamo produžavanje važnosti e, određenih zakona, već drugi ili treći put, zakon o komunalnim djelatnostima, zakon o komunalnoj čistoći, a s druge strane, e, evo, presude Ustavnog suda kažu da prema Ustavu Federacije Bosne i Hercegovine i kantona, to nije nadležnost kantona, nego grada, odnosno opće. Evo, ministar, rekli ste dalje ovako više ne može. Zbog čega je potrebna zapravo ta reorganizacija? Pa vidite, evo, u najmanju ruku ne može niko djelovati u neustavnom okruženju. Znači, ovaj, mi imamo situaciju da jednostavno neko kad je pisao Ustav kantona, kao da je tek Ustav kao da se nije dobro naspavao u tom trenutku. Vjerujte, toliko, toliko su neobične ne, te neusklađenosti, neusaglašenosti, toliko su neobična rješenja. I, I sam se pitam danas zašto je to tako, zašto je to tako desilo. Nije to toliko teško ovaj, pročitati šta kaže Evropska povelja o lokalnoj samupravi, šta kaže Ustav federacije, I, i, i u tom kontekstu porijedati nadležnosti grada, šta pripada gradu, šta pripada pardon, kantonu, šta gradu, šta općinama. Osnovna postavka ili, ili ono na čemu se temelji lokalna samouprava jeste, i to stoji lijepo u povelju lokalnoj samoupravi, jeste da se posle koji su od interesa za građane rade i, i raspoređuju utvrđuju na onom nivou vlasti koji je najbliži građanima. To samo po sebi govori grad, odnosno općine. I, i imamo danas ogromnu zbrku. Postoji tamo 29-30 nadležnosti, ali ne ja u, u, u zakonu o principima lokalne samouprave u federaciji, koji jasno kaže, ovaj, govori o tim nadležnostima. To treba u najmanju ruku prepisati, prenijeti, rasporediti na grad i općine i vidjeti šta je to, koji je to nivo koji zadržava kanton, to je dakle određeni princip, pravila, donošenje propisa i tako dalje. Šta je to što zadržava grad, šta općine? Grad i općine danas se sukobljavaju oko i pozitivno i negativno. Nema tu sukoba da neko gura i kaže ja ovo neću ili ovo, nego jednostavno evo, tu, je, tu je glavni posao vezano da. za ovo što radimo. E, S jedne strane imamo negativan sukob nadležnosti gdje oni kažu ovo bi trebao grad, grad kaže ne ovo bi trebale općine i zato, je, zato bi u stvari bila idealna slika uvući makar ovi šest općina u sastav grada jer onda imate jedinstvenu infrastrukturalnu gradsku cijelinu ovaj, gdje se na jedinstven način rješava i vodovod, i grijanje, i javni prevoz i čitav niz drugih aktivnosti. Naravno tu je u pitanju i osnovno obrazovanje i jako puno, evo rekao sam, 29-30 nadležnosti. Za... Da, jedno od rješenja, odnosno prijedloga je bilo i ukidanje kantona. Znate šta, bez obzira što ja danas radim kao predstavnik kantona, neću se ponašati kao advokat. Ja bih ja bi bio najsretniji da, da imamo to rješenje jer to su To su jednostavno običajna rješenja. Međutim, mislim da smo jako, jako, jako daleko od te ideje iz prostog razloga jer, jer o, tome, o tome ne odlučuje samo kanton Sarajevo. To zadrije duboko, duboko u reorganizaciju Federacije Bosne i Hercegovine, u, u reorganizaciju i izmjene Ustava Federacije Bosne i Hercegovine. Po meni je to čista floskula koju sad neko koristi ako neće da ide u, u, u praksi rješavati ono što može bez ikakvih problema odma. Kanton Sarajevo ima svoje nadležnosti, ima svoju skupštinu, ima svoju vladu ovaj, i mislim da se mi trebamo baviti ono onime, što je naša nadležnost. Svakako, spomijeni promjen ustava kantona nije dobro namjeran u ovom procesu i, i to je nešto što nema šansi u ovom trenutku. Da, evo, gospodine Nenadiću, dok li se stiglo sa procesom naplate komunalnih usluga, odnosno dugovanja građana putem općinskog suda? Koliko koči to je, to je, 200 ja. miliona maraka? To je isto tako jedan sistem koji je, koji je, ponovno kažem, ne znam zašto i kako urađen do, do, do jednog nonsensa i pravnog i stvarnog da imamo situaciju danas da je preko, preko milion ili oko milion tužbi na općinskom sudu u Sarajevu i da su ukupna potraživanja 200 miliona konvertibilnih maraka. U tom pravcu to je drugi drugi važan posao koji, koji trenutno radim prije dva, tri dana, dan prije ovih ustavnih reformi. Radio sam u jednom širem kvorumu 30-40 učesnika, predstavnika komunalne privrede, općinskog suda, viskog sudskog tužilačkog viječa, federalne vlade. Ovaj, i mojih kolega iz vlade kantona, radio sam upravo na, na pitanju unapređenja naplate komunalne privrede. Tu, mora, tu moramo raditi i radimo trenutno u nekoliko pravaca. S jedne strane radimo izmjene, izmjene odgovarajući i propisa, nažalost ili na sreću. Svi ti propisi su na nivou federacije i zakon o izvršnom postupku i, i, i zakon o obligacijonim odnosima, pa u jednoj, u, u jednoj ideji zakon o krivičnom postupku i ovi zakoni iz oblasti taksi i, i, i ovaj. Iz te strane idemo na reformu reformu određenih propisa kako bismo uredili ovo stanje. S druge strane, idemo prema komunalnim preduzećima. Oni moraju učiniti puno više da sami naplate svoje usluge. Da, prema, koje preduzeće ima najviše predmeta? Pa vidite, predmet, gledano po predmetima, najviše možda u ovom času ima vodovod ali gledano po iznosima, vodovod ima puno predmeta, ali sa malim iznosima. A to plane, recimo, imaju, imaju manje, manje tužbi, ali su zato njihovi računi veći, pa iznosi potraživanja veći s radom, dakle, slično kao, kao i sa vodovodom. Tako da nema tu pravila. Uglavnom, sva komunalna preduzeća su u sličnoj poziciji, svi su, svi su svi imaju puno dugovanja od strani građana i to treba naplati. Treći pravac u kome dijelimo je jesu sami građani. Dakle, mi moramo, moramo porati puno na, na, na lojalnost, na jednoj građanskoj poslušnosti. Želimo obavijestiti građane o njihovoj obvezi da plaćaju komunalne usluge. Radimo dosta dakle, na tom planu i usvojili smo, usaglasili smo taj plan od 52, tri tačke akcion, akcionog plana koji će sutra u četvrtak na, biti na vladi kantona Sarajevo i ono časa kad ga vlada usvoji mi idemo u akciju kako bismo već u narodna 3-4 mjeseca dobili vrlo konkretne i vidljive rezultate. Puno je puno tih poslova koji su jednostavno nagomilani u kantonu Sarajevo. E, strašna je pravna, pa time i stvarna zbrka i mislim da Evo jednim sistematičnim radom da se to sve može da... Da, evo, razgovarali smo o predmetima. Koliko su oni opravdani? Predmeti ovi, mislite na komunalnu prirodu, oni su potpuno opravdani. Dakle, tu nemate tu, tu nula nekih procenata, ima možda nekih spornih predmeta. To su, to su tužbe, tužbe zbog neizmirenja komunalnih usluga. Možemo samo govoriti u jednom dijelu, u jednom jako, jako malom dijelu o opravdanosti, odnosno neopravdanosti tih tužbi, a to je tamo kada govorimo o socijalnoj karti i kada govorimo o našim građanima koji jednostavno iz socijalnih razloga nisu u stanju da plate svoje obaveze prema komunalnim predzeđima. Prema tome, predmeti su opravdani, a jedna ili nekoliko mjera iz ovog akcionog plana od 52 mjere, nekoliko mjera govori o tome kako i na koji način pristupiti u uh, sklađivanju socijalne politike uh, u odnosu na plaćanje komunalnih kao i svih drugih usluga u, u, u kantonu Sarajevo. Evo, koliko raspolažemo informacijama formiranje svake pojedinačne tužbe na sudu i njeno administriranje bez obzira uh, dakle, na iznos košta oko 90 maraka. To znači da je svaki izgubljeni dan donosi nove troškove? Uh, da. Uh, vidim da ste se jako dobro pripremili. To je, to je vrlo ozbiljno pitanje. Samo ću vas isplat ne 90, nego evo sad već blizu 100 konvertibilnih maraka, kako šta svaka tužba. Ne samo da je to problem visoke cijene koju, koju u jednom dijelu snose i građani. Radi se tu pomalo i o neobaviještenosti građana, jer komunalna preduzeća Tu radimo puno na unapređenju njihovog poslovanja u dijelu naplati. Komunalna preduzeća mislimo da imaju prostora da dodatno unaprijede sistem naplate, da dodatno unaprijede sistem upozoravanja i opomena građana o, o, o postojanju njihovog duga. Imali smo jedan stvarni nonsens na sudu kad je predsjednica suda pokazala žena koja 50 godina tu u, u, u gradu plaća uredno svoje, svoje komunalne obaveze i tužena je od jednog preduzeća evo, pošto smo već spomenuli nju, onda možemo i preduzeće, otkrio rad tužena je zbog dvije i po marke. Kad je ona krenula da istraži ovaj, o čemu se radi, saznala je da je banka napravila, napravila grešku u transakciji i, i da, je, da se to u sistemu pokazalo kao, kao dug od dvije i pol marke i žena je tužina za dvije. Naravno da je sve učinila da, da ode i da izmire te svoje troškove, jer u suprotnom prvo je, odgovoran je građan kantona, drugo to su i za nju samu veliki bespotrebni troškovi. A nije bila upozorena i takvi slučajevi nam signaliziraju da ima puno, puno prostora gdje komunalno, pa svako od nas ima, ima ovaj, takve slučajeve iz praksi gdje, gdje saznate da, da imate tužbu zbog jedne rate koja umeđu vremenu nije evidentirana ili, ili ovo. E onda, Jedna od mjera također tog akcionog plana jeste sravnjavanje tih baza, povlačenje predmeta sa suda. Imate predmete na sudu koji tamo stoje od 2000. godine, od 1998. godine. A kad ja sam bio, naravno, u posjeti tim prostorijama, poredio sam ih kao, kao nevelike police sa čipsom. To, to su stotine e, polica visokih po šest, po osam metara, pune komunalnih predmjeta i na kraju ono što je mene motivisalo komunalna predmjeta nije moj resor i, i mogao sam se tu prilično ležerno ponašati. Međutim, ono što je mene motivisalo da se uključim u, u ovaj problem jeste onih spomenutih milion predmjeta, milion tužbi na općinskom sudu. Zbog tih milion tužbi sud ima danas situaciju. Ja sam često nosio jedan bilten suda, ona pita grafikon, koj, koji je predsjednica suda u jednom, u jednom svom biltenu Odlično prikazala Ovaj, u 98 procenata rada suda govori se o komunalnoj privredi. A samo jedan onaj mali kolačić od 2% su predmeti krivičnog i građanskog prava. Što je naravno nedopustivo, nije općinski sud šalter komunalnih preduzeća i ne smije se baviti samo naplatom komunalnih usluga. Općinski sud ima, ima ovaj, puno, puno svog posla i upravo zbog razloga opterečenosti sudova predmetima koji u suštini nisu nikad nikada ni biti sudski predmeti. Mi smo ovaj, došli u staciju da sudovi danas radi sa žurnošću tek 2009. u 10. i 11. godinu, a s druge strane rade komunalne predmete kojih je miliona na Ono pravi nonsens. Da. Evo, gospodine Renadiću, pred sami kraj još da prokomentiramo još jedan problem. Šta će biti sa pograšno očetampanih 20.000 elektronskih knjižica? Aha. Sva što smo mi za, za jutro so, s dosta, dosta teških tema, vidite, i to nije moj resor. Imao sam poziv onog časa kad, kad, sam, kad smo svi skupa shvatili da je jedan zavod koji je radio na, na, na štampanju dokumentata, da je, pa mogu reći, prekršio zakon ovaj, određene propise u kantonu Sarajevo i da je na pogrešan način, odnosno na ispravan način, ali pogrešan grb kantona je stavljen na, na lektimacije, zdravstvene lektimacije u kantonu Sarajevo. Radi se o jednoj banalnoj grešci, ali grešci zamijenjene su boje na, na grbu i Pitali su me to po automatizmu, kao pravnika su me pitali, da li to povlači ništavost lektimacija. Moj odgovor na to je bio i danas je takav da on ne može povući ništavost tog dokumenta. Međutim, sama činjenica da je napravljena jedna greška, jedna ozbiljna greška, povlači dva pitanja. Jedno je kako je popraviti, i znam da je trenutno zavod na planu i da se trenutno bavi ispravkom i zamjenom svih lektimacija koje su izdate sa pogrešnim grbom. I druga je, drugo je pitanje odgovornosti onih koji su odgovorni zašto se na pogrešan način primijenio, primijenio grb na kantona Sarajeva na jednoj javnoj ispravi to je naravno do rukovodioca te ustanove, da, da se ispita ovaj, o čemu se radi i da li postoji, a vjerovatno postoji, radi se očigledno o, o subjektivnoj e, grešci. Ne vjerujem da je tu tehnika za tajla. Dakle, radi se o subjektivnoj grešci. Neko koji je bio odgovoran da vodi računa, da pregleda, da pregleda dokument u, u, u njegovom nacrtu prije nego što je dat u štampanje vjerujem da bi trebao odgovarati za, za ovaj. Jer konačno moramo sankcionisati, radi se, ja ne znam tačno o kojem iznosu, ali evo da, da krenimo samo da je jedna marka a, da. trošak izdavanja te elektimacije u trenutku kad se je prepoznala ta greška, a, ja sam se pripremao i dobio informaciju da je štampano 250.000 elektimacija puta marka 250.000, znači jednostavno nije prihvatio više da neko ko radi posao u javnom sektoru da ga radi na, na a, traljav, nepropisan a, način. I vjerujem i čvrsto stojim iza toga da se javni službenici moraju odgovornije ponašati i ja u svom ministarstvu svaki dan radim na tajnu.